NASA-ina misija OSIRIS-REx trenutno se nalazi na putu ka planeti Zemlji nakon uspešne posete asteroidu Bennu. Cilj ove misije je bio uzimanje uzorka materijala sa površine asteroida i povratak tog materijala na Zemlju. Kako je protekla ova misija i šta nam ovaj asteroid može otkriti o ranoj istoriji našeg sunčevog sistema? Dobrodošli na kanal posvećen nauci i astronomiji, Gravitacioni manevar. U ovom videu detaljno ćemo proći kroz ovu izuzetnu misiju i videti neverovatne snimke jednog asteroida kao nikada do sada. Asteroid Bennu je otkriven 1999. godine i nosi ime po egipćanskoj mitskoj ptici Bennu, koja je verovatno poslužila kao inspiracija za grčku mitsku pticu Feniks. Asteroid ima 500 metara u prečniku i potrebno mu je 4 sata da rotira oko svoje ose. Bennu spada u kategoriju asteroida bliskih Zemlji jer preseca njenu orbitu na svom putu oko Sunca. Naučnici su odlučili da pošalju sondu ka tom asteroidu 2016. godine na osnovu podataka termalne inercije Bennua koje su dobili putem teleskopa. Iz termalne inercije naučnici su zaključili da se asteroid relativno brzo zagreva i hladi, što je ukazivalo da je sačinjen od sitnog kamenja otprilike 2 do 5 cm u prečniku i da je samim tim pogodan za uzimanje uzorka površine. 6. septembra 2016. godine OSIRIS-REx je lansiran sa svemirskog centra na Floridi i uputio se na putovanje dugo 2 godine ka ovom asteroidu. Tokom svog putovanja planiran je jedan prolet pored Zemlje kako bi se sonda postavila na ispravnu putanju ka asteroidu Bennu. Tokom ove faze misije sonda nije bila bez posla. Uslikala je planetu Jupiter i njegove satelite Ganimed, Io i Kalisto i vršila je posmatranja sa ciljem da pronađe potencijalne trojane asteroide koji prate našu planetu u njenoj orbiti oko Sunca. 22. septembra 2017. godine sonda je proletela pored Zemlje i bila je na putu da se sretne sa asteroidom Bennu u jesen 2018. godine. Kada je sonda prišla asteroidu i kada je uslikala njegovu površinu, naučnici su bili iznenađeni jer je površina bila prekrivena velikim stenama. Ovo je bilo u suprotnosti sa podacima termalne inercije koji su sugerisali maltene peskovitu površinu prekrivenu sitnim kamenčićima. Zato je nakon ulaska u orbitu oko Bennua bilo neophodno pronaći pogodno mesto za sletanje i uzimanje uzorka površine. Nakon detaljnog proučavanja fotografija, izbor mesta za sletanje se sveo na 4 lokacije koje su nazvane Slavuj, Vodomar, Orao Ribar i Šljuka. Ovaj asteroid se prvenstveno sastoji iz raznih ugljeničnih materijala koji sugeriše da je nastao pod velikim pritiskom i temperaturom. To dalje ukazuje da je ovaj asteroid najverovatnije bio deo protoplanete u dalekoj istoriji. Vraćanje uzorka tla ovog asteroida na Zemlju bi omogućilo da se naučnici bolje upoznaju sa ranom istorijom našeg sunčevog sistema. Nakon detaljne analize, lokacija Slavuj je izabrana kao glavna tačka uzimanja uzorka, a lokacija Orao Ribar je bila rezervna opcija. OSIRIS-REx je nastavio svoju orbitu oko Bennua, istraživao je njegovu površinu još maltene godinu dana, kada je 20. oktobra 2020. godine otpočela sekvenca spuštanja ka površini radi uzimanja uzorka. Ovi neverovatni snimci nam pokazuju prilazak ka površini i aktivaciju TAG-SAM uređaja za prikupljanje materijala. Izbacivanjem azota pod pritiskom, materijal se podiže sa površine i skladišti se u ovom sakopljaču. Nakon što se OSIRIS-REx odaljio od Bennua, prilikom planirane provere stanja TAG-SAM uređaja, primećeno je da materijal ispada iz njega. To je prouzrokovano većim komadima materijala koji su ostali zaglavljeni između tela uređaja i pregradnih vrata koja trebaju da se zatvore. Ovo je bila ujedno i dobra i loša vest. Dobra vest je to što je to znak da je uređaj uspeo da skladišti mnogo više materijala nego što je bilo planirano, možda čak i 1 kg materijala u odnosu na planiranih 60 grama. Loša vest je bila to što je ovaj zaglavljeni materijal mogao da napravi problem prilikom skladištenja uzorka u kapsulu za povratak na Zemlju, ali na svu sreću ta operacija je uspešno izvedena. OSIRIS-REx je na svom putu ka Zemlji i očekuje se da će dostaviti uzorke Bennua tokom 2023. godine ako sve bude išlo po planu. U tom slučaju, ovo će biti treća po redu misija koja je vratila uzorak asteroida na Zemlju, pored japanskih sondi Hayabusa 1 i 2.
Kapsula za povratak na Zemlju je opremljena toplotnim štitom i padobranom kako bi uzorak neoštećen sleteo na površinu. Nadamo se da će završnica ove fantastične misije biti uspešna. Hvala vam što ste gledali ovaj video. Prijavite se na kanal kako ne biste propustili sljedeći video. Veliki pozdrav!